Aleksandre, pa gdje ti, tu i ja? Završavamo. Dokle smo stigli? Pa, do snega. Do snega. Ja prolazimo vamo loše vreme, vi radite. Pa moramo staremo. U odnosu na ono kad smo se prvi put videli, gdje smo? Na isto mjesto. Na isto mjesto, tako je. Na isto mjesto. Pa tu smo, u principu. Jeste nešto na... našli? Konstatovali smo taj neki sloj iz perioda korištenja, koji odgovara periodu korištenja tvrđave. Dobro. Znači neki kasni srednji vek i rano turski period. Ali je taj sloj uništen, taj kulturni sloj je uništen naknadnim infrastrukturnim radovima na, ne znam šta je sve ovdje bilo, pre parkinga, deponija, naišli smo na struju, na elektrovodove, naišli smo na veliki kanalizacioni kolektor, niko nije znao uopšte da je tu. Za kolektor? Tako da, da. I vi ste ga našli? Dobro, a od onoga što vas interesuje u tom slovi, šta ima? Šta kaže? Kao što sam rekao, znači, taj neki rani turski period. A šta od materijala? Ima li neki materijal? Samo pokretni nalazi, keramika to je to. Znači, zato što je taj sloj zapravo uništen, uništen tim nekim naknadnim radovima. Dobro, i šta ćete sad sa tim da radite? Samo beležite šta se našlo. Mi završavamo, dokumentovano je sve, naravno, mi završavamo, a vidjet ćemo dalje kako što. Će ovo da se zatrpa, jer će... Mora, da. Mora se zatrpa. Da ostanu rupe. Šta god da nađemo, mi moramo zatrpamo, tako da... A nema ono nešto ovdje, to i to, pa ograđeno, pa dođu ljudi koji vole da vide? Ne, ovdje nemamo takvu vrstu nalaza da to može. Da to može. Znači, a iz kog je to perioda kad je tvrđava bila? Da. Šta to govori da je ovdje šta bilo? Pa, mi smo očekivali da nađemo na ovom delu deo antičke tvrđave, kao što dobro. U parku, da, to je kolega Peđa Pejić svojevremeno na Jedvite Jade iskupavao, međutim, toga nema. Dakle, iako je bilo nešto iz antičkog perioda, to je najverovatnije uklonjeno nekim radovima od pre 30, 40, 50 godina. Razumem. Kad nismo znali da ovako kontrolišemo. Da. Dok se Aleksandar Veliki nije pojavio. A dobro, ne. Šalim se. Dobro, to je to. U principu, to je to. Sad mi završavamo naš, da kažem, zadatak. Pa ja mislim da će to biti lakše i za nas i za izgradnju. Dobro, i vi ćete... Definitivno... Ovo je najbolji prostor i da bude izgrađen taj parking sa prihvatnim objektom za posetioce, tvrđave, toaleti, mislim šta sve već treba. Tako vi ćete da... pisati neke izveštaje, šta ćete... Da, naravno. Da, naravno. I šta ćete opisati, ovo što ste mi rekli? Otprilike ovo što sam vam rekao, da. Dobro. Tu može da se pretpostavi da je i tu bilo tvrđava ili nešto? U prostoru uz samu tvrđavu. Znači, to je bilo u okviru tvrđave? Da. Pa dokle se ne onda... u okviru, uz samu tvrđavu, jer kanal je kraj tvrđave. Razumete, park vam je već unutar utvrđenja, u donjem gradu. Dobro, da. Mi nemamo, ne vidimo bedeme donjeg grada. Pa to, zato pitam. Znači, imamo ostatke i mosta i kanala koja... I šta možete da pretpostavite da je ovdje bilo? Pa sad ne znam, sad da lupnem... Dobro, nešto, da recimo, u kom smislu, nešto urbano ili... Tvrđavu koji je bio korišćen, znači nije sad ovdje bilo neko naselje u ovom tako delu. Je, da, znači, da. Ali je nekakav prostor bio koji se koristio, to koji je bio u funkciji tvrđave. To kulturnog sloja kog iz tog perioda imamo.